Ja sam Semir Mić, dolazim iz karate kluba Bihać. Semir, evo ti si već četvrti put na balkanskom takmičenju i reci mi kakav je osjećaj ići na jedno veliko takmičenje i da li ima treme? Uvijek isti osjećaj, iščekivanje medalje, ali nadam se da će ove biti godine bolje i bolje. Pa evo, sad mislim da će medalje pasiti s toga. Rekao si mi da do sada nisi osvajao na prethodna tri balkanska takmičenja medalje. Odakle su dolazili najteži protivnici? Koji je bio najveći problem? Pa niko nije najveći problem, nekad ima to jest varke ili neke hake, ali to je uvijek dešava se, a ima nekad se desi da izgubim 1-0 ili poen, to je to. Znači bilo je gusto ovoga puta, rekao bih na tom zadnjem izdanju na dječjoj Balkanijadi, možemo očekivati da ćeš osvojiti medalju, odnosno barem da ćeš dati svoj maksimum. Pa dati svoj maksimum do kraja koliko god mogu, pa nadam se medalju.